Dobroveče, pratite Gradske vesti info kanala, ja sam Boris Koračak. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, dr. Nenad Ivanišević, sastao se danas u sedištu Severno-Bačkog upravnog okruga u Subotici sa zastupnikom Srpske nacionalne zajednice u Mađarskom parlamentu Ljubomirom Aleksovim, predsednicom samouprave Srba u Mađarskoj Verom Pejić-Sutor i direktorkom Srpskog zabavišta osnovne škole, gimnazije i đačkog doma Nikola Tesla u Budimpešti dr. Jovankom Lastić. Sastanku je prisustvovao i načelnik Severno-Bačkog okruga Dragi Vučković. A na sednici Socijalno-ekonomskog saveta nije bilo reči o zahtevu sindikata za povećanje minimalca, a ta tema najverovatnije će biti na dnevnom redu SES-a na prvoj narednoj sednici u martu, saopštio je predsednik Unije poslodavaca Srbije Nebojša Atanacković. Naime, Savez samostalnih sindikata Srbije i Ujedinjeni granski sindikat Nezavisnost uputili su prošle nedelje SES-u inicijativu za povećanje visine minimalne cene rada sa 121 na 140 dinara po radnom času, zahvaljujući čemu bi i minimalna zarada bila povećana i iznosila 24.360 dinara. Atanacković je još dodao da je na sednici na dnevnom redu bilo 10 tačaka, među kojima je izveštaj eksperata koji rade na projektu unapređenja socijalnog dijaloga o analizi zakona o radu i propisa o socijalnom partnerstvu i kolektivnom pregovaranju, kao i o informacijama o uočenom sprečavanju sindikalnih organizovanja u nekim firmama. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin rekao je da se zakon o radu dobro pokazao u praksi i da nije i da je njegova primjena doprinela unapređenju poslovne klime u zemlji, jačanju kolektivnog pregovaranja i jačanju kapaciteta za borbu protiv sive ekonomije. Vulin je rekao da odmah posle izbora očekuje da će se u skupštinskoj proceduri naći zakoni kojima je regulisano pitanje organizovanja štrajkova, rešavanja radnih sporova, vaučera za sezonski rad i rad agencija za privremeno zapošljavanje. A novi zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti propisuje čak 3 puta veću kaznu nego prethodni u iznosu od 150.000 dinara ukoliko se odbije obavezna imunizacija, odnosno vakcinacija. Vakcinacija je i prema prethodnom zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti bila obavezna za svu decu, pa i kad roditelji odbiju da vakcinišu svoje dete. U slučaju odbijanja kazna je do sada bila od 20.000 do 50.000 dinara, a kalendar vakcinacije se ne menja, a on obavezuje svu decu koja se upisuju u školu da su prethodno uredno vakcinisana. Veća kazna za one koji se ne vakcinišu, što uključuje i roditelje koji odbijaju da vakcinišu svoju decu, propisane su zato da bi ta politika napora uvođenja obavezne vakcinacije bila uspešnija, kaže dr. Zoran Panajotović, pomoćnik ministra zdravlja. On još navodi da građani ovo ne smeju da shvate kao nameru da se popuni budžet novcem od kazni. Panajotović podvlači i da deca koja nisu uredno vakcinisana neće moći da se upišu u osnovnu školu. A fondacija Tijana Jurić juče je podnela Skupštini grada Subotice inicijativu da naziv ulice JNA u Bajmoku bude preimenovan u ulicu Tijane Jurić. Inicijativa je rezultat želje da se preimenuje naziv ulice u kojoj je Tijana odrasla i u noći ubistva njome poslednji put prošla. Iako je 1999. godine rođena u Subotici, Tijanin život je čvrsto bio vezan za Bajmok od detinjstva, odrastanja, letnjih raspusta do noći između 25. i 26. jula 2014. kada je u tom mestu oteta, zatim svirepo ubijena. Porodica Jurić, njeni majka, otac i sestra osjećaju duboku potrebu da Tijanino ime ne bude zaboravljeno u znak sećanja na nedužno stradalu decu, istovremeno kao upozorenje i opomena za sve opasnosti koje ugrožavaju bezbednost. Iz tih razloga fondacija Tijana Jurić juče je Skupštini grada zvanično podnela inicijativu za promjenu naziva ulice u verovanju da će ista naići na razumevanje i vrlo brzo biti usvojena. A u muzičkoj školi u Subotici i danas je održan dan otvorenih vrata, kada su zainteresovani za upis u ovu srednju školu mogli da prisustvuju času, predavanjima i probama, odnosno dobiju informacije u vezi daljeg školovanja. U muzičkoj školi danas je održana manifestacija Dan otvorenih vrata, gde su svi zainteresovani osmaci subotičkih osnovnih škola koji žele da svoje srednjoškolsko obrazovanje nastave u ovoj školi, imali priliku da prisustvuju časovima, predavanjima i probama, upoznaju se sa nastavom i profesorima, ali da dobiju informacije u vezi sa uslovima upisa i prijemnim ispitima koji ih očekuju.
Čuzdi Ester, 15-godišnja učenica iz Ade, nakon završene osnovne muzičke škole je prošle godine upisala smer solo pevanja u muzičkoj školi u našem gradu. Kaže da voli da peva i planira da se nakon školovanja profesionalno bavi ovim zanimanjem. Prošle godine sam primetila da hoću da dolazim u muzičku školu. Nastavnica Konceva je rekla da ja imam talenat i moram da dolazim tu. Dođite na solo pevanje. Dan otvorenih vrata je tradicionalni događaj u muzičkoj školi, u kojoj se nastava odvija na nekoliko smerova, vokalno-instrumentalni, teoretski, dizajn zvuka i etno, džez i crkveni odsek. Također tako da smo zaista velika škola sa skoro 800 učenika i sa svim ovim odsecima i danas je i juče to bila prilika da se budući naši učenici upoznaju sa predmetima. Tako da je interesovanje veliko i evo mi smo imali na solopevačkom odseku 3 kandidata što je vrlo lepo. Došli su danas i nadamo se da će nam biti budući učenici na odseku za solo pevanje. Vrlo smo srećni zbog toga jer deca dolaze iz drugih gradova. Da bi upisali muzičku školu, neophodno je da đaci imaju predznanje, to jest da su završili nižu muzičku školu. Ukoliko to nisu, u obavezi su da polažu takozvane diferencijalne ispite. Pripremna nastava iz predmeta solfeđo i teorija muzike održat će se prve 3 subote u aprilu, 2., 9. i 16. Posle 20. maja usledit će prijavljivanje učenika i predaja dokumentacije, a početkom juna održat će se ispiti za prijem učenika i nivo osnovne muzičke škole. Upis učenika u muzičku školu održat će se krajem juna. A danas je za učenike 8. razreda koji su zainteresovani za prijem u srednju stručnu školu i vojnu gimnaziju i učenike 4. razreda srednjih škola koji su zainteresovani za prijem u Vojnu akademiju i na Medicinski fakultet VMA organizovana promocija vojnog poziva povodom konkursa za prijem kandidata iz građanstva u srednje vojne škole, vojne gimnazije, vojne akademije i na Medicinski fakultet. U Novoj opštini danas je održana promocija vojnog poziva povodom konkursa za prijem kandidata iz građanstva u srednje vojne škole, vojne gimnazije, vojne akademije i na Medicinski fakultet VMA, koje je Ministarstvo odbrane raspisalo pre nekoliko dana. Svojevrsni karavan vojnih škola bio je namenjen učenicima 8. razreda koji su zainteresovani da upišu srednju stručnu školu ili vojnu gimnaziju, kao i za učenike završnih razreda srednjih škola koji žele da svoje školovanje nastave na nekom od vojnih fakulteta. Zoran Trepulja, naš sugrađanin sa Palića, trenutno je redovan student 3. godine Vojne akademije modul opšta logistika. Za ovaj poziv odlučio se, kako kaže, još u osnovnoj školi kada je iskazao želju da postane vojnik. Pa taj smjer sam izabrao zato što želim da se bavim tim snabdevanjem, materijalnim sredstvima, tehničkim sredstvima i što se tiče školovanja, sve mogu da samo reći pohvale, pošto već i u gimnaziji sam bio tamo i dobijamo i stipendiju, imamo velike mogućnosti za bavljanje sportom i stipendije. Tu na akademiji imamo još više su nam vrata otvorena za dalje školovanje i usavršavanje u svojoj struci. Ove godine na Vojnoj akademiji biće primljeno ukupno 90 kadeta na 6 akreditovanih studijskih programa osnovnih akademskih studija, 120 učenika u vojnu gimnaziju i 60 učenika u srednju stručnu vojnu školu. Da bi mogli da se školuju u nekoj od navedenih obrazovnih ustanova, kandidati moraju da ispune određene kriterijume. Kada je reč o Medicinskom fakultetu VMA, neophodno je 4-godišnje srednje obrazovanje u gimnaziji ili srednjoj medicinskoj školi, dok Vojnu akademiju mogu da upišu svi kandidati bez obzira na to koju srednju školu su završili. Svu neophodnu dokumentaciju kandidati treba da predaju u Centar Ministarstva odbrane u svojoj opštini, dok će se prijem i selekcija kandidata vršiti na Vojnoj akademiji. Prema rečima potpukovnika Uroša Domazeta, načelnika kadetske službe Vojne akademije, školovanje za vojna lica je poslednjih godina postalo trend ne samo u Srbiji, već i u drugim zemljama i nudi niz povlastica budućim učenicima. Jedna od njih je i stalan posao nakon završetka školovanja. Ono što karakteriše studiranje naših kadeta, oni su na budžetu Ministarstva odbrane, a to podrazumeva ne samo da je besplatno školovanje, nego imaju besplatan smeštaj, besplatnu ishranu, uniformu, sportsku opremu i imaju naši kadeti džeparac mesečni, pored toga što im sve obezbeđeno, u zavisnosti od godine studiranja i prosjeka između 12 i 15 hiljada. Ono što je možda i bitnije, po završetku školovanja u septembru mesecu, kad se promovišu
u čin potporučnika i dobiju diplome u zavisnosti od studijskog programa, diplomiranog inženjera mašinstva, elektrotehnike, menadžmenta, mastera vojnog vazduhoplovstva, oni dobijaju istog trenutka i posao u Ministarstvu odbrane, odnosno Vojske Srbije. Vojne škole u Srbiji su zanimljive i državljanima okolnih zemalja, pa trenutno Vojnu akademiju i Medicinski fakultet pohađa 30 stranih studenata. Zbog radova na zgradi dečijeg dispanzera u ulici Đure Đakovića 14, privremeno će biti otežani uslovi organizacije rada, službe za zdravstvenu zaštitu dece, ali sva deca biće primljena i pregledana, ističu domu zdravlja, apelujući kod roditelja na razumevanje i saradnju. A u subotu 20. februara obeležen je Svetski dan socijalne pravde. Dan socijalne pravde posvećen borbi protiv siromaštva, nezaposlenosti i pružanja jednakih šansi za sve, obeležava se u celom svetu nakon što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2007. 20. februar odredila kao dan promovisanja solidarnosti, jednakosti i ravnopravnosti. Dan socijalne pravde obeležen je svuda osim u Srbiji. Smatraju li sadašnji vlastodršci da je socijalna pravda nepoželjna u ovoj zemlji, u našem gradu? Srbija je u dubokoj bedi, nezaposlenosti i siromaštvom, zemlja je izražene socijalne nejednakosti i socijalne nepravde. Dve i po decenije Srbija propada politički, ekonomski, kulturno i moralno. Narod Srbije je osiromašen i obespravljen, tone u apatiju i razočarenje. U ovoj zemlji postoje danas dve Srbije, jedna ultra bogata, druga ultra siromašna. Takva Srbija ne može da opstane ni kao društvo, ni kao država. Srbija je danas društvo bez milosti, solidarnosti i pravde. Oni koji su opljačkali Srbiju su danas njeni vlasnici, a građani Srbije jeftina radna snaga s najnižom zaradom u Evropi, ističu iz Levice Srbije i navode da se oni bore da se u Srbiju vrati socijalna pravda. Pravda za nezaposlene, za srednji sloj, za nastavnike, za profesore, inženjere, lekare, činovništvo, medicinsko osoblje, radnike i seljake, mlade, ugrožene i obespravljene i osiromašene. Borit ćemo se za Suboticu i Srbiju koju neće odlučivati tajkuni, bankari i korumpirani političari. Borit ćemo se da Srbija ne bude zemlja bede i siromaštva, a Subotica grad koji nestaje. Borit ćemo se za zemlju socijalne pravde i pravičnosti, jednakosti i solidarnosti, za grad u kome je čovek na prvom mestu. Proslavimo Svetski dan socijalne pravde sledeće godine u pravednijoj, pristojnijoj i lepšoj Subotici, ističe se u saopštenju Levice Srbije. U petak 26. februara u 19 časova na Otvorenom univerzitetu Srpski pokret Dveri organizovaće tribinu pod nazivom Zašto i Mađari treba da glasaju za Dveri. Na tribini će govoriti Zita Njari Igić, kandidat Dveri za pokrajinskog poslanika, odnosno Silvija Bodo ispred Srpskog pokreta Dveri u Kikindi. A u četvrtak će se u velikoj sali Velike terase na Paliću održati promocija knjige Banja Palić Dragutina Miljkovića. Knjiga je zbir stoletnih iskustava stečenih od vremena početka turizma na Paliću pa sve do današnjih dana, a može biti korisna svakom ko se bavi turističkim poslom na Paliću, kao i svakom drugom radoznalom i znatiželjnom poštovaocu nasleđa brojnih palićkih vrednosti. Atletičari Spartaka, predvođeni trenerom Zvezdanom Kalmarom, ostvarili su zapažene rezultate na dvoranskom prvenstvu Srbije koje je održano u novo otvorenoj dvorani u Beogradu. Perspektivni pionir Mario Bašić-Palković stigo je na cilj prvi u trci na 300 metara i sasvim zasluženo okitio se zlatnom medaljom. U konkurenciji seniora iskusna Dijana Ševčić našla se na pobedničkom postolju u bacanju kugle, dok je njen klubski kolega Arpa Činko bio deseti u istoj disciplini. Jovana Ilić osvojila je bronzano odličje u troskoku i sa rezultatom 11,91 metara postavila je novi subotički rekord. Na pomenutom nadmetanju Luna Jović stigla je na cilj 10. u trci na 400 metara, a naredno veliko takmičenje na kojem će nastupiti atletičari Spartaka biće međunarodni Serbian Open Indoor Meeting na kojem se očekuju novi uspesi subotičkih predstavnika kraljice sportova. Kad smo već kod atletike, treba napomenuti i to da će se u subotu 27. februara u Šapcu održati prvenstvo Srbije u krosu za sve uzrasne kategorije. Na tom takmičenju nastupit će i dvojica Subotičana, Radovan Radulović iz atletskog kluba Spartak i Stevan Tutorić iz atletsko-rekreativnog kluba Tron sa Palića. U glavnom gradu susedne Rumunije od 12. do 13. marta održat će se Balkansko dvoransko prvenstvo u atletici za veterane. Na ovom nadmetanju Suboticu će predstavljati bračni par Radulović, Mara i Radovan.
Spartakovi dizači tegova ostvarili su zapažene rezultate na prvenstvu Vojvodine za mlađe juniore i juniorke do 17 godina starosti koje je održano u Baču. Subotičani su osvojili 3 zlatne medalje i to Samuel Tot u kategoriji do 77 kg, Roland Beller u kategoriji do 85 kg i Viktor Hašku u kategoriji do 94 kg. Mate Markuš bio je drugi u kategoriji do 125 kg. Daniel Apro našao se na 4. mestu u kategoriji do 50 kg, dok je Valentin Šomođi bio peti u kategoriji do 72 kg. Spartakove dizače tegova 12. marta u Baču očekuje prvenstvo Vojvodine za seniore, koji je prvo kolo ekipnog prvenstva Srbije takođe za seniore. Džudisti Spartaka, predvođeni trenerom Milanom Bogićem, uspešno su nastupili sa četvoricom takmičara na prvenstvu Vojvodine za kadete, koje je uz učešće 144 džudista iz 31 kluba održano u Baču. Bilo je to ujedno i kvalifikaciono nadmetanje za odlazak na prvenstvo Srbije, a od Subotičana najviše uspeha imali su Nemanja Nikolić, Veljko Tripunović i Strahinja Nestorović, koji su se okitili bronzanim medaljama, dok je Mihajlo Šašić ostao bez daljeg plasmana, jer su čak trojica subotičkih takmičara nastupila u istoj težinskoj kategoriji. Andrija Romić, aktuelni predsednik Krvačkog kluba Spartak, i u naredne 4 godine bit će na čelu subotičkih klasičara. To je odlučeno na redovnoj izbornoj skupštini Krvačkog kluba Spartak, na kojoj je imenovani novi nadzorni i izvršni odbor, koji ima za zadatak da izabere članove za novi sastav disciplinske komisije. Norbert Čikoš i Robert Dudaš, perspektivni rvači Spartaka, branit će boje juniorske reprezentacije Srbije na međunarodnom turniru koji će se predstojećeg vikenda održati u Bugarskoj. Biće to lepa prilika da se ova dva perspektivna rvača grčko-rimskim stilom što bolje pripreme za ovogodišnje juniorsko prvenstvo Evrope koje će se isto tako održati u Bugarskoj. Članovi seniorske reprezentacije Srbije u rvanju grčko-rimskom stilu otputovali su na desetodnevne pripreme u Ukrajinu. Naši najbolji klasičari pripremaju se za seniorsko prvenstvo Evrope koje će se od 8. do 15. marta održati u Rigi, a među njima nalazi se i najbolji srpski subotički klasičar Davor Štefanek. Predstojećeg vikenda u Senti će se održati ekipno prvenstvo Vojvodine u stonom tenisu za juniore. Na tom nadmetanju boje Spartaka pod dirigentskom palicom trenera Branka Brstine braniće Nikša Martinović, Bence Bogdar i Denis Kovačević. Zbog tog nadmetanja u prvenstvu Prve savezne lige za stonotenisere uslediće kratka pauza, pa će se naredno kolo odigrati 5. marta, a Spartak Stos putuje u Adu na Megdan Mlin produktu, dok će se u subotu 27. februara u stonoteniskoj hali u hali sportova odigrati redovan prvenstveni susret Super lige između stonotenisera Spartaka i vice šampiona Zrenjaninskog Banata. Taj susret počeće u 18 sati, a ulaz je besplatan. Na terenu nekadašnjeg fudbalskog kluba Bratstvo u Aleksandrovu sutra će se odigrati prijateljska utakmica između fudbalera Bačke 1901 i ovdašnje Lokomotive. Početak susreta zakazan je za 15 časova. Utakmica 24. kola prvenstva Jelen Super lige između fudbalera Spartaka i Beogradskog Rada odigraće se u subotu 27. februara na gradskom stadionu. Početak susreta zakazan je za 14 sati. Svečano proglašenje u 10. godini akcije medalja Lajoša Vermeša obavit će se sutra u maloj sali Velike terase na Paliću sa početkom u 16 sati. Tom prilikom bit će podeljene Vermešove medalje za 3 najbolje plasirana sportiste, za najbolji klub, za sportski podvig godine, a bit će uručene i plakete za 10 najbolje rangiranih sportista i za organizaciju sportskih takmičenja. Vermešove diplome će biti naknadno uručene, a sa laureatima detaljnije ćemo vas upoznati u sutrašnjem izdanju sportskih vesti Infokanala, dok će u okviru ovogodišnje dodele medalja Lajoša Vermeša biti prikazan i dokumentarni film Vermešov duh sačuvan u medaljama.
Sutra bez struje zbog planiranih radova na električnoj mreži od 9 do 11 sati biće u Subotici ulice Ustanička, Petra Josića, broj 10 i Beogradski put 21, 23, 25 i 27, dok će od 9.30 do 11.45 povremeno bez struje biti ulice Graničarska, Celjska, Anke Butorac, Klare Fejaš, Luja Pastera, Slobodana Penezića Krcuna i deo Titogradske. U naselju Doline od 10 do 12 sati bez struje će biti ulice Endre Adija, put Bičkijejev i veći deo Pete Fišandora, dok će u Čantaviru bez struje biti od 9 do 11 Nikole Tesle, zatim 6. Vinogradi, prva, kraj Oslobodilačke, Partizanska, Dobroja 13 i 22 i Mihaljan Serva broj 1. Vremenska prognoza: u Srbiji sutra oblačno i osetno hladnije sa kišom, duvaće umeren do jak severozapadni vetar povremeno sa olujnim udarima i do 70 km na čas, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura od 4 do 8, maksimalna dnevna od 8 na severu i zapadu do 14 stepeni. Pratili ste gradske vesti info kanala, želimo vam prijatno večer.